Poštovani gledaoci, dobro vam dan. Ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Leila Lipogicić. Predstavnici ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu borave u posjeti Novom Pazaru. Održali su sastanak sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem. Tom prilikom izrazili su zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom te razgovarali o oblicima i segmentima u kojima bi ona u budućnosti mogla biti unaprijeđena. A sutra će u svečanoj sali Kulturnog centra Novi Pazar biti održana javna rasprava na temu utvrđivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja. Konkursi u ovoj oblasti javnog informisanja zamišljeni su kao mehanizam državne pomoći usmjeren na povećanje kvalitete informisanja i zaštitu interesa u javnom informisanju. Tim povodom, gost vijesti je Fahrudin Kladničanin iz akademske inicijative Forum 10. Dobro vam dan i dobrodošli u vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Hvala na pozivu. Evo na samom početku da nam kažete nešto više o inicijativi i šta su zapravo njeni ciljevi. Pa javna rasprava koja se sutra organizuje u organizaciji grada Novog Pazara pre svega nosi naziv utvrđivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja i to je zapravo inicijativa koja je pre nekoliko godina potekla od nezavisnog udruženja novinara Srbije, zapravo od NUNC-a, gde jedinice lokalne samouprave koriste javnu raspravu da sa građanima, organizacijama civilnog društva, medijima, odbornicima, odbornicama i svim zainteresovanim građanima razgovaraju o tome šta je to javni interes, koje su to teme iz oblasti javnog interesa i šta je to što jedinica lokalne samouprave, u ovom slučaju grad Novi Pazar, mora uvrstiti u javnom pozivu kad bude raspisivao konkurs za sufinansiranje medijskih sadržaja iz oblasti javnog informisanja. Kada o tom govorimo, koliko su zapravo transparentne te informacije koje građani dobijaju? Pa prevashodno ovaj postupak je jako važan i značajan, ali vi danas imate situaciju da mali broj lokalnih jedinica u Srbiji organizuje javnu raspravu kada je u pitanju zakon, odnosno sprovođenje javnog konkursa o sufinansiranju medijskih sadržaja, tako da čini mi se da je Novi Pazar jedan od retkih gradova, ako ne jedini, daću sebi zapravo da iznesem tu informaciju koju organizuje ovakav vid rasprave. To je pokrenuo NUNS pre otprilike 4 godine. Od tada do danas ja mislim da nijedna lokalna jedinica, osim tada kroz tu inicijativu NUNS-a, nije ovo organizovala, a ono jeste važno. Važno je zapravo zato što građani i građanke, svi ovi akteri sa lokala, utvrđuju koji su to konkretne teme koje bi javni poziv, taj budući javni poziv koji grad Novi Pazar treba da raspiše, koje su to tematske oblasti koje građani prepoznaju, a da su deo javnog interesa, a koje bi mediji kroz proizvodnju medijskih sadržaja trebali u naredu, znači kroz 2022. godinu, da se bave time. Evo kažete, ovo je nešto što traje već godinama. Šta su građani do sada izrazili kao svoj interes? Pa ja mislim da postoji jedna uniformisana kako se zove, tematska celina kada je u pitanju javni interes. Ono što zakon prepoznaje, to je nepristrasno, istinito informisanje građana i građanki, ali teme koje postoje su uglavnom uniformisani. To je nešto što zapravo lokalne samouprave prepisuju od Ministarstva kulture i informisanja, taj tekst poziva, te teme koje se prepoznaju kao deo javnog interesa, ali ja mislim da će ove godine kroz tu javnu raspravu koja sutra bude organizovana, da će po prvi put ćemo možda imati situaciju da se u tekstu javnog poziva ističu neke karakteristike za samu lokalnu zajednicu. Vidjet ćemo šta će sutra građani, svi ti zainteresovani koji budu došli, predložiti da se nađe u tom tematskom okviru. Znači, koje su to konkretne teme? Mi iz organizacija civilnog društva smatramo da jedinice lokalne samouprave, a u ovom slučaju grad Novi Pazar, moraju da konkretizuju sam tekst konkursa iz oblasti javnog informisanja, a on podrazumeva da se lepo u konkursu navedu tačno koje su to prilike teme. Naprimjer, to često govorim kao primjer, jeste tema iz oblasti zaštite životne sredine. Pa zbog specifičnosti problema sa kojima se grad Novi Pazar suočava kada je u pitanju životna sredina, bilo bi neophodno da se možda preciznije navedu koji bi to medijski sadržaj trebalo proizvoditi tokom 2022. godine, na što će mediji koji budu konkurisali sigurno obratiti pažnju na to. Po dosadašnjem iskustvu, koliko su građani, evo konkretno u Novom Pazaru, spremni da učestvuju u takvim raspravama? Pa ja mislim zaista da građani su malo pasivni kada su u pitanju javne rasprave, ali s obzirom da
u ovom slučaju ova javna rasprava, znači utvrđivanje javnog interesa, tema iz oblasti javnog interesa. Ja mislim da je pre svega to nešto što zanima medije lokalne u gradu, što zanima novinare, novinarke, medijske radnike, organizacije civilnog društva, političke stranke, u krajnjem slučaju odbornice i odbornici, tako da su to negdje reprezenti naroda, ali građane kao građane, mislim da ova tema toliko ne zanima, kao i neke druge teme. Znači, kod nas je to učešće građana u javnim raspravama jako nekako pasivno, ali je pre svega kroz organizacije civilnog društva i ove druge aktere negde se nadopunjuje i ta pasivnost građana. Ali bi ih ipak, evo, ako nikako drugačije, onda sutra trebalo aktivirati na način da dođu i aktivno učestvuju u ovoj javnoj raspravi. Kako da ne? S obzirom da ovo organizuje grad Novi Pazar, da sam i ja jedan od uvodničara ispred organizacija civilnog društva i koleginica Amela Bajrović, novinarka iz grada Novog Pazara, i ovo je prilika zaista da svi oni građani i građanke koji prepoznaju da je važno da se čuje njihovo mišljenje kada je u pitanju javni interes, kada je u pitanju sama rasprava o konkursu o sufinansiranju medijskih sadržaja, jer je to novac građana i građanki koji grad Novi Pazar troši i daje medijima. Tako da bi bilo super i to bi bilo zaista jako, jako divno da se građani uključe, da dođu i da predlažu teme koje su jako važne za grad Novi Pazar. Hvala vam lijepo što ste odvojili vrijeme i bili gost Vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Hvala vam. Poštovani gledalci, gost Vijesti Radio Televizije Novi Pazar bio Fahrudin Kladničanin, Akademska inicijativa 10. A ministar financija Siniša Mali najavio je da će sutra penzioneri, primaoci novčane socijalne pomoći i lica u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija dobiti po 20 eura novčane podrške države, dok će ostalim punoljetnim građanima taj novac biti isplaćen 8. i 9. decembra. Ukupno će oko 5,8 miliona građana Srbije dobiti po 20 eura novčane pomoći države, koje isplaćujemo u okviru trećeg paketa podrške privredi i građanima u cilju ublažavanja posljedica pandemije koronavirusa, najavio je Mali. Prema posljednjim podacima Štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 38 brzih antigenskih testova, od kojih su 4 pozitivna na koronavirus. Na respiratorima su 2 pacijenta, preminulih nije bilo. Omikron, novi soj koronavirusa, registrovan je u Hrvatskoj, stoga je pitanje vremena kada će stići u Srbiju, možda je već tu, a da ga nismo registrovali, izjavio to je epidemiolog Predrag Kon. Ukazuje da zbog novog soja ne treba paničiti, jer prva istraživanja iz Južne Afrike pokazuju da ga karakterišu uglavnom blagi simptomi. Podaci iz Južne Afrike upućuju na to da smo dobili jednu varijantu koronavirusa koja će davati daleko više asimptomatskih slučajeva, rekao je Kon. Imunolog Borislav Kamenov izrazio je nadu da treba izvlačiti zaključak da je omikron soj koronavirusa patogeniji od drugih sojeva jer ima 15 mutacija na spike proteinu. Ako se ljudi manje razbolijevaju, ako ne dobijaju teže kliničke slike, ako vakcinisani imaju dobar imunitet na prethodnu konformaciju, onda to znači da je virus oslabio, a ne da je ojačao. On jeste različit, ali smimo da iznosimo zaključke da je zbog toga i patogeniji, naveo je Kamenov. Pa ne znamo koliko je opasan. Mi znamo da se razlikuje, da ima nekih 15 mutacija na spike proteinu. To je onaj protein koji je odgovoran za ulazak virusa u ćeliju, koji prepoznaje naše receptore. I zato ja baš i sada kažem, ako je 15 mutacija, ako se konformacija tog virusa promenila, tog spike proteina koji je odgovoran za ulaz, možda oni manje ulaze u naše ćelije, to mi ne znamo, možda i više, ne znamo. Ali to sve možda se ispita i da se vidi. Ali ako se ljudi manje razboljevaju, ako ljudi ne dobijaju teže kliničke slike, ako ljudi koji su vakcinisani imaju dobar imunitet na prethodnu konformaciju, onda to možda znači da se on baš i oslabio, a ne da se pojačao. Jeste različit, ali ne smemo da izvedemo zaključak da je on različit, da je on patogeniji. To su nezavisne stvari, to mora da se prouči posebno. Lako se otkrije da je različit, jer naši molekularni biolozi testiraju tu sekvencu genetskog virusa i tačno kažu za svaku novu formulu u kom segmentu se promenio. Ali još nešto ću da vam kažem. Ako se radi o nekome ko mutira u oblasti spike proteina, odnosno delu virusa koji ulazi u ćeliju,
Možda se desi da se događaju mutacije u drugim segmentima virusa koji obezbeđuju njegovu vitalnost i patogenost. Tako da to što je on različit u spike proteinu može da znači da je gori, ali može da znači da je i manje agresivan, a može da znači da je put njegovog istrebljenja ili već ne znam šta sve to može da znači. Na Kosovu su stupile na snagu nove anti-covid mjere koje je usvojila prištinska vlada. Svi koji ulaze na teritoriju Kosova moraju posjedovati potvrdu o potpunoj vakcinaciji, a ako je osoba vakcinisana samo jednom dozom, bit će joj potreban negativan PCR test ili dokaz da je preležala COVID-19, prenose prištinski mediji. U hotelu Atlas počelo je obilježavanje dana osoba sa invaliditetom. Obilježavanje ovog datuma osmišljeno je kao druženje članova svih pet organizacija iz Novog Pazara koje okupljaju osobe sa invaliditetom. A osobe sa invaliditetom su još uvijek na margini društva i na njih se ne gleda kao na ravnopravne, smatraju predstavnici organizacija koje za cilj imaju inkluziju. O ovom problemu za vijesti Radio Televizije Novi Pazar govori Leila Lelić, predsjednica koalicije organizacija osoba sa invaliditetom. Osobe sa invaliditetom su još uvijek na margini našeg društva, smatraju se kao osobama kojima više se gleda ta, kao humanitarna strana, svega ne kao osobe koje su ravnopravne, osobe koje imaju određene sposobnosti i određene mogućnosti, koje imaju svoje kapacitete, čiji se kapaciteti još uvijek mogu razvijati i čiji se kapaciteti mogu pozitivno iskoristiti na određen način da budu jednake u društvu, znači da daju ono što mogu. U organizaciji Helsinškog odbora za ljudska prava u Novopazarskom regionalnom centru za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju održana je panel diskusija za srednjoškolce pod nazivom Prošlost vrijedna pamćenja. U pitanju je projekt koji se realizuje već drugu godinu s ciljem da se mladi potaknu na kritičko i logičko promišljanje. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije od danas pa do 12. decembra sprovešće međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja. Usmjerena je na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Tokom realizacije ove akcije saobraćajna policija će svakog dana angažovati sve raspoložive alkometarske uređaje kao i uređaje za kontrolu prisustva psihoaktivnih supstanci u organizmu. Akcija ima međunarodni karakter. U isto vrijeme bit će realizovana u 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije Roadpol, mreža saobraćajnih policija Evrope. I na kraju vijesti još o vremenu. Sutra će u Sandžaku preovladavati oblačno vrijeme sa kišom i snijegom. Jutarnja temperatura -2, najviša dnevna oko 2 stepena. U Novom Pazaru oblačno sa slabim snijegom. Jutarnja temperatura -4, najviša dnevna kretaće se oko 2 stepena. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo vijesti. Hvala na pažnji i doviđenja.